Nastavljamo sa programom, poštovani gledalci. Ja u nastavku govorimo o dosadašnjim rezultatima aerodroma Crne Gore, očekivanjima ovogodišnje sezone i budućim projektima. Ovoga jutra sa nama u studiju je predsjednik odbora direktora aerodroma Crne Gore, gospodin Eldin Dobarčić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Hvala što ste se odazvali. Evo, počela je već ljetnja turistička sezona. Da li su aerodromi Crne Gore spremno ušli u sezonu? Tako je, kao što i sami znate, uskoro nas očekuje sam pik ljetnje turističke sezone. Aerodromi Crne Gore su veoma dobro se pripremili za taj, da kažemo, špic. Kada to kažem, mislim prije svega na adekvatan broj i opremljenost naše radne snage koja na kraju krajeva i mora da iznese tu sezonu. Prilog tome govori činjenica da smo od početka ove godine zaključno sa 18. junom opslužili 843.000 putnika na oba naša crnogorska aerodroma, što je sada na nivou većem od rekordne 2019. godine koja se i dalje uzima kao reperna. To je rast negdje oko 4%, s tim da moram reći da aerodrom u Podgorici tu značajno oskače i da je on opslužio oko 620.000 putnika od tog broja i on bilježi rast od oko 30% odnosno na rekordnu 2019. godinu. Na drugoj strani imamo aerodrom u Tivtu koji je dalje, da kažem, kaska za tom rekordnom 2019. godinom i on se kreće negdje na nivou 70%, što će reći da u toj kumulativnoj cifri na aerodrom Tivat otpada negdje oko 220.000 putnika. Što nije zanemarljiv broj. Tako je. Kakva je saradnja sa nacionalnom aviokompanijom Air Montenegro? Pa ja moram reći da je saradnja u kontinuitetu od samog osnivanja nacionalne aviokompanije imala uzlazni trend, potvrđuje da imamo uvijek dobru, vrlo dobru, pa u jednom momentu i odličnu saradnju. To govori da je na kraju krajeva Air Montenegro naš najveći partner, znači preko nacionalne aviokompanije dolazi najveći broj putnika na naša oba aerodroma i taj procenat se negdje kreće oko 20, 21, 22, znači dolazimo do čak procenta od jedne, odnosno od brojke od jedne četvrtine svih opsluženih putnika, za razliku od nekih prethodnih perioda kada je tadašnja kompanija Montenegro Airlines dugovala aerodromima u jednom momentu 55 miliona eura. Mi sa novom nacionalnom kompanijom nemamo tih problema, znači plaćanja su redovna i mogu da kažem na obostrano zadovoljstvo da je naš odnos u prvom redu poslovan i prijateljski, naravno. Već je postalo interesantno, izdvojilo se otvaranje linije iz Kuvajta i Uzbekistana za Tivat, a nedavno i premijerno otvorena direktna linija za Beč. Sa koliko destinacija će tokom ljetnje sezone biti povezana Podgorica, sa koliko Tivat? Tako je, imamo nove letove sa za nas egzotičnih destinacija, to svakako jeste i tržište Kuvajta, još jedne od zemalja Golfskog zaliva i bliskoistočne zemlje, bogate prije svega zemlje. Upravo sam to htio da kažem, veoma bogata zemlja. Tako je, veoma, to je kompanija Jazeera Airways. Ja sam bio sa mojim timom i sa kolegama iz borda na dočeku tog prvog leta. Podijelili smo utiske sa tim prvim putnicima i mogu vam reći da je uopšte sam taj utisak o Crnoj Gori prenešen preko njihovih društvenih mreža ovdašnjem tržištu. Letovi će se obavljati dva puta sedmično do kraja oktobra ove godine, znači na liniji Kuvajt i Tivat. Na drugoj strani imamo također još jednu za nas vrlo interesantnu zemlju, složite se, to je Uzbekistan. Povezani smo sa njihovim glavnim gradom Taškentom, ta veza će biti jednom sedmično, opet do kraja ljetnja jata sezone, znači do kraja oktobra. Također me raduje i to što smo se povezali po prvi put sa Bečom, iako ta veza postoji između Beča i Podgorice, ovo je po prvi put da je se Tivat povezao direktno sa Bečom, sa njihovom nacionalnom aviokompanijom Austrian Airlines, koja je dio velike Lufthansa grupe, a koja je opet dio Star Alliance-a, tako da i tu možemo biti zadovoljni. Što se tiče broja destinacija, Tivat će otprilike ta brojka je negdje do 40 destinacija. Zašto? To je živa materija, jer uvijek postoji to, da kažem, diskreciono pravi aviokompanija da u jednom određenom momentu, nekada se desi u posljednjem momentu da otkažu letove, ali ta brojka je, da kažem, negdje oko 40 destinacija ove godine očekujemo. Podgorica će biti povezana sa do 35 destinacija ove godine. Također, kada već govorimo o saradnji i novim destinacijama, odbor direktora aerodroma Crne Gore nedavno se u Tivtu sastao sa čelnicima aerodroma Srbije. Šta podrazumijeva ta saradnja i kakva je perspektiva? Tako je.
kolege iz aerodroma Srbije, njihov direktor kao i predsjednik Skupštine, ujedno i pomoćnik ministra za infrastrukturu u Vlade Republike Srbije, gospodin Divac i gospodin Zdravković, bili su naši gosti. To je bio premijerni let Niš Tivat, gdje mi, da kažem, gajimo tu saradnju i razvijamo kontinuitetu već u posljednje dvije godine. Lično smatram da sa aerodromima u regionu treba razvijeti takvu saradnju. Sa konkretno kolegama iz aerodroma Srbije smo podijelili određena iskustva koja se, da kažem, uvijek negdje tiču oba naša aerodroma. Aerodrom u Srbiji je ušao jedan ozbiljan investicioni poduhvat izgradnje nove terminalne zgrade u Nišu, što je za nas naravno veoma značajno interesantno, jer mi u perspektivi moramo također ući u izgradnju nove terminalne zgrade na oba naša aerodroma, tako da su ti susreti uvijek dobrodošli, uvijek postoji mogućnost za razmjenu određenih ideja, iskustava, pomoći prije svega u rješavanju nekih problema. Na tom fonu također smo bili u posjeti skoro i aerodromu u Sarajevu, koji se također jako dobro razvija i gdje smo također razmijenili određene iskustva, ideje, posebno u oblasti razvoja našeg finansijske službe i potencijalno ono što jeste plan aerodroma Crne Gore, implementacija PLN centara. Što to znači? PLN centri, to je znači da ćemo u perspektivi moći da imamo de facto u svakom momentu prikaz pravog stanja u financijama, u financijskom toku, u smislu da možemo detektovati one sektore u aerodromima koji nam donose prihode, više u odnosu na rashode, znači koji su profitabilni, kao i one dijelove koji nisu ili manje profitabilni ili koji nam donose rashode, odnosno troškove. Tako da u svakom određenom momentu vi možete da znate šta je to što aerodromima donosi prihod, šta se može unaprediti, kao i ono što, da kažem, nije zahvalno držati, odnosno ono što bismo možda eventualno mogli da damo nekom drugom na upravljanje i tako dalje. Tako da to jeste jedna od ideja i tu smo imali jedne odlične sastanke gdje je i naša finansijska direktorka koja je bila dio delegacije sa njima vodila intenzivne razgovori, to jest u planu da se u narednom periodu sprovede i na aerodromima u Crnoj Gori, jer nažalost smo dolaskom još 2021. godine zatekli u finansijskom sektoru veoma loše stanje, da kažem veoma loše upravljanje financijama. Kada ste već pomenuli finansijsko stanje 2021. Naime, finansijski izvještaj za 2022. koji je predat u Upravi prihoda i carina pokazuje da je tokom 2022. ostvaren rast prihoda i veća dobit u odnosu na 2021. dok su rashodi smanjeni. Kakva je situacija ove godine? Tako je, što se tiče 2022. godine, mi ćemo je završiti sa neto dobiti od oko 1,4 miliona eura. Prethodno ta EBITDA dobit ili operativna dobit je bila na nivou 2,4 miliona eura i ona je 86% veća u odnosu na 2021. godinu. S tim da moram reći da su projekcije bile da ćemo 2022. godinu završiti sa negdje oko 3,5 miliona. Zašto se to nije desilo? Postoje, nažalost, i dalje ti, da kažem, recidivi iz prošlosti koji su nam ostali u nasljeđe i koji su značajno uticali da se ovaj rezultat smanji, primarno zbog rezervisanja koja smo morali uraditi zbog vansudskih i zbog sudskih troškova koja nas čekaju u nekom budućem periodu na nivou od 850.000, neka druga rezervisanja na nivou 250.000. Imali smo također i izdvajanja za porez koja su bila povećana na nivou od 1 milion eura na osnovu novog zakona, progresivne stope poreza, ako je dio zakona, novog zakona o dobiti pravnih lica. Tako da se u sumaru kumulativno ta dobit smanjila za skoro 2 miliona, pardon, što ćete složiti se, nije mali iznos. Što se tiče 2023. godine, tu bilježimo opet rast i prihoda i rast profita. U prvih 5 mjeseci 2023. godine aerodromi Crne Gore su ostvarili prihod na nivou od 9,9 miliona eura. Što se tiče opet EBIT ili operativne dobiti, ona je na nivou 1,8 miliona eura i ona je za razliku od 2022. godine po prvi put pozitivna. Tada smo imali EBITU koja je bila negativna, bila je na nivou 600 hiljada eura u minusu, znači da tu već postoji razlika nivou operativnoj dobiti od 2,4 miliona u korist 2023. godine ovih prvih 5 mjeseci. Sama neto dobit je u prvih 5 mjeseci 2023.
2023. godine negdje na nivou od 740.000 eura, dok je u prvih pet meseci 2022. godine imali smo negativnu dobit koja je bila, znači, minus 1,8 miliona. Sve u svemu moram priznati da moram biti, naravno, svakako kao predsjednik odbora direktora zadovoljan sa dosadašnjim ostvarenim rezultatima u 2023. godini. Što se tiče 2022. godine, ukupan prihod na nivou 2022. godine je bio 33 miliona eura. Ukoliko umanjimo knjižna odobrenja, znači po posticajnoj šemi koja su bila na nivou 7 miliona, taj prihod je 26 miliona eura, gdje gro, naravno, tih prihoda se odnosi na avijacijske prihode koji su na nivou negdje ispod 22 miliona eura. Tu imamo rast u odnosu na 2021. od oko 3 miliona eura, dok su neavijacijski prihodi na nivou 4,1 milijona eura i tu imamo skoro dupliranje u odnosu na neavijacijske prihode iz 2021. godine. Što će reći da su cifre i brojke jako dobre. Ovdje moram također spomenuti da smo mi imali u 2019. godini, odnosno onda kada smo se mi došli kao novi bor 2021. godine, jedan ozbiljan problem sa isplatom oko nepunih 10 miliona sa računa aerodroma. To se desilo 2. septembra 2020. godine i to nam je, mogu reći, pravio problem više od godinu dana, gdje nismo znali kako da isknjižimo u knjigama taj iznos. Zašto? Zato što je taj iznos isplaćen bez odluke odbora direktora i bez usvajanja finansijskih izveštaja od strane osnivača. Znači, sama isplata je izvršena, odnosno preliminarni finansijski izveštaj, što nije dobro. I pod zaključcima vlade iz 2018. godine obaveza aerodroma je bila da po, naravno, prihvaćenim finansijskim izveštajima isplati 70%. Tada je isplaćeno skoro 100%. Tako da je isplaćeno više nego što je trebalo i mi smo nakon godinu i nešto dana intenzivnih pregovora i u Upravi za poreze i carine i u Ministarstvu financija negdje sada veoma blizu konačnog dogovora koji će biti na obostrano interes, poslovni interes aerodroma i gdje ćemo postići jedan dogovor da taj iznos od 3 miliona će biti kao neka vrsta poreske pretplate, gdje ćemo moći da sa tim iznosom plaćamo naše buduće dospjele poreske obaveze. Ono što se često govori u javnosti jeste u kom pravcu će se razvijati aerodromi Crne Gore. Je li vrijeme da donesemo odluku da li aerodrome treba privatizovati ili definitivno prelomiti i sačuvati ih u državnom vlasništvu? To je veoma važna odluka, veoma bitna odluka. Kao što znate, aerodromi jesu strateški resurs uz Luku Bar, Elektroprivredu i tako dalje, Željeznicu. I sama ta odluka naravno nije laka. Tu treba dobro izvagati sve one dobre, da kažem, i manje dobre stvari koje se tiču da li aerodromi treba da ostanu u većinskom državnom vlasništvu, da li jedan od rješenja davati aerodrome u koncesiju, da li davati oba aerodroma u koncesiju, da li davati jedan od ta dva aerodroma, da li možda pribeći i javno-privatnom partnerstvu. A još jedan od rješenja prelaznog karaktera bi bio, na primjer, i management kontrakt. To je jedan od vidova gdje se danas na aerodromima širom svijeta unajmljuje faktički jedan kredibilni operator kome se plaća ta usluga za jedan određeni vremenski period i koji može upravljati aerodromima u zavisnosti od dogovora između osnivača, vlade i te kompanije. Takvih primjera ima u svijetu. Mi smo imali prije nekoliko mjeseci sastanak sa jednim kredibilnim operatorom, to je kompanija DAA, koja je inače operator, ali i vlasnik dva aerodroma u Irskoj, upravlja sa nekoliko aerodroma na Bliskom istoku, Düsseldorfu, na Kipru, ako se ne varam. I kako se pokazalo njihovo upravljanje upravo tim? Pa ono što su oni nama prezentovali, da gdje god su oni upravljali tim aerodromima, bilježi se konstantan rast i profita i saobraćaja. Pazite, kada govorimo o aerodromima, nije samo bitno da aerodromi ostvaruju rast profita, rast prometa, prihoda i tako dalje. Naravno da jeste, jer je jedino tako aerodromi mogu da se rastu i razvijaju. Ali ono što jeste primarno, posebno kod nas kao turističkoj destinaciji gdje turizam negdje ide od 25 do 30% od celokupnog našeg GDP-a, jeste da raste broj putnika koji će doći preko naša dva aerodroma. Tako da to može biti jedno od rješenja. Kažem, sama tematika i problematika je dosta osjetljiva iz nekoliko razloga. Ono što bi moja bila sugestija, da
prije nego što se uđe u taj proces, da je neophodno angažovati opet jednu kredibilnu, nezavisnu kuću konsultantsku sa međunarodnom reputacijom koja bi uradila jednu ozbiljnu feasibility studiju ili analizu opravdanosti o svim mogućim pravcima budućeg kretanja aerodroma i gdje bi bez ikog, da kažem, favorizovanja jedne ili druge strane dobili jedan ozbiljan dokument na osnovu koga bi vlada svakako mogla lakše da donose odluku kuda da se aerodromi kreću u narednom periodu. Gospodine Dobadžiću, hvala vam puno što ste bili naš gost ovoga jutra i želimo vam puno uspjeha u nastavku ove sezone. Hvala. Hvala puno. Poštovani gledaoci, mi smo došli do kraja i ovog jutarnjeg programa. Nadamo se da ste uživali u temama koje smo pripremili za vas. Od 10:30 na svakih sat vremena emitujemo naše kratke vijesti. Od 15:00 možete ispratiti naš pregled jutra ukoliko ste propustili neki dio našeg jutarnjeg programa. I od 19:00 gledajte našu centralnu informativnu emisiju Žurnal. Naravno i u ostatku dana ostanite uz Prvu televiziju, a Jasna i ja vas čekamo s jutra ponovo od 6:30 na istom mjestu sa novim gostima. Prijatno. Prijatno.